Prvo poluvrijeme je rešilo sve. Rano smo dali gol. Otvorili smo utakmicu kako smo želeli, ali međutim rani primljeni gol nas je poremetio malo iz nekih jeftinih golova, prekida i nekih centar šuteva i primili smo ta dva gola. Na kraju se ispostavilo kao i posljednji, kao konačan rezultat, ali generalno mislim da smo i u drugom poluvremenu imali nekoliko šansi. Pirot je pretio iz kontri, polu kontri. Imali su jednu na kraju isto 100% šancu. Mi smo imali nekoliko šansi iz tih centar šuteva, nekih šuteva, prekida i tako. Ali nismo uspjeli da damo gol. Radnički? Radnički, iskusna ekipa. Umeli su to da sačuvaju. Sve su li to daš?